sa svom pribavljenom dokumentacijom i po svim pravilima. Danas je u Aranđelovcu otvoren Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika Lukić Medika. Razgovaramo sa direktorkom Hristinom Zakić. Recite nam koje zdravstvene usluge pružate i šta znači zapravo Zavod? Danas zvanično sa radom počinje Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika Lukić Medika. To je inače jedini zavod u Aranđelovcu i u okruženju sa dozvolom za rad iz oblasti medicine rada. Našim pacijentima pružamo najsavremeniju opremu, adekvatni prostor i stručni kadar, i ono što naši pacijenti mogu da obave samo kod nas su upravo lekarska uverenja za vozače, amatere i profesionalce, za držanje i nošenje oružja, za zaposlenje, upis u srednju školu i fakultet, za državljanstvo, hraniteljstvo i starateljstvo i takođe za sportiste. Pored toga, obezbeđeni su prethodni periodični pregledi zaposlenih na radnim mestima sa ili bez povećanog rizika, što uključuje rad na visini, rad u buci ili unutrašnji transport. Srbi generalno malo vode računa o svom zdravlju, a kada ih nešto zaista zaboli, oni bi hteli kod specijaliste odmah. Da li dolaze i stručnjaci iz različitih oblasti u zavod? Tako je, naš zavod pruža i konsultativne specijalističke preglede iz oblasti kardiologije, endokrinologije, neurologije, onkologije, pedijatrije, fizikalne medicine i rehabilitacije. Pored toga, dostupna je i ultrazvučna diagnostika, kolor Doppler krvnih sudova, Holter EKG, takođe kolonoskopija i gastroskopija. Kako pacijenti budući ne mogu doći do vas, kako da zakažu pregled? Što se tiče komisije za izdavanje lekarskih uverenja, ona počinje već sutra, utorak 18.12. od 15.00, a inače će komisija raditi utorkom i subotom. Telefone ćemo znati uskoro, inače gde se nalazite? U ulici Vojvode Stepe, broj 5, tržni centar Tešić.